Utorak u većem delu Srbije biće magle i sumaglice, a pretežno vedro samo u višim planinskim predelima. Temperatura bez značajnije promene. Utorak u našoj zemlji oblačno, u većini krajeva s maglom. Samo će u brdsko-planinskim predelima biti pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od -3 do 3. Najviša dnevna od samo 2 stepena u maglovitim područjima do 10 stepeni u Negotinskoj krajini.